Poslednja faza radova na izgradnji fiskulturne sale u naselju Zuce biće gotova do 15. aprila, najavljuju gradski menadžer Goran Vesić i predsjednik privremenog organa opštine Voždovac Aleksandar Savić. Oni su, obilazeći školu Vasa Čarapić, konstatovali da se radovi odvijaju predviđenim ritmom. Do sada su ova deca gledala u nebo i sportom se bavila samo kad nema kiš. Za manje od mesec dana vremenske prilike više neće uticati na sport, jer će u 500 sveže okrečenih kvadrata imati idealne uslove za fizičke aktivnosti. Već 20 dana 30 majstora na skelama radove privodi kraju. Uskoro će svi kucama jer će fiskulturna sala zablistati u punom sjaju. Kako će biti kad bude gotova fiskulturna sala? Biće dobro, igraćemo se u njoj kad bude padala kiša. Koje sportove ćete najviše unutra praktikovati? Fudbal, odbojku i možda košarku. A devojčice? To isto. Deca su do sada fizičko imala u preuređenoj učionici koja je, kako u školi kažu, bila sve samo ne fiskulturna sala. A nova će, najavljuju, biti moderna sa slačionicama i toaletima. Kamen temelja za ovu fiskulturnu salu položio je 2014. premijer Srbije Aleksandar Vučić i to je bila jedna od njegovih prvih škola u kojoj je najavio poboljšanje uslova u školi još 2014. godine. Posle toga iz toga je proistekla ova akcija koja se danas dešava, uređenja toaleta i uređenja generalno škola. Na taj način mogu da kažem da smo danas dobili uveravanje i videli da radovi napreduju jako dobro i da će radovi biti završeni do 15. aprila ove godine. Čitava škola izgrađena je 1900. godine i od tada je slabo ulagano u nju. 126 đaka, a to najbolje zna. Predsjednik privremenog organa gradske opštine Voždovac Aleksandar Savić kaže da je vrednost svih radova oko 30 miliona dinara. Sportska sala u Zucama imaće negde oko 500 kvadrata sa svim potrebnim upatilima, slačionicama. Vidite, radovi napreduju dobro. Zakazano otvaranje najverovatnije 15. aprila. Vrednost svih radova je negde oko 30 miliona dinara. Napokon u selu Zuce deca će moći pristojno, kulturno, kao i sva deca u Beogradu, da vrše fizičko vaspitanje. Gradski čelnici još jednom su podsjetili na politiku ravnomernog raspoređivanja sredstava na celoj teritoriji Beograda, kako bi svi građani imali adekvatne uslove za život.